U Bihaću, Tuzli, Srebreniku, Zvorniku, Bratuncu i Vogošći u 7 časova otvorena su biračka mesta za prevremene izbore za gradonačelnike, odnosno načelnike ovih lokalnih zajednica, saopštila je Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine. Zanimljivo je da u Zvorniku ima samo jedan kandidat za gradonačelnika i to Bojan Ivanović iz SNSD-a, pa je unapred i poznat pobednik tih izbora. U Bratuncu su dva kandidata i to jedan iz SNSD-a, Lazar Prodanović, i nezavisni kandidat Srđan Rankić. Razlog za održavanje prevremenih izbora u Zvorniku je što je dosadašnji Zoran Stevanović izabran za poslanika u Narodnoj skupštini Republike Srpske, a u Bratuncu je održan opoziv načelnika koji je ponovo kandidat za tu funkciju. Biračka mesta zatvaraju se večeras u 19 časova. Prve preliminarne rezultate CIK BiH će objaviti večeras do 22:30 na svojoj internet stranici.